Paraćinska omladina u publici i na sceni pokazala je svoje najbolje lice. Bez incidenata, a opušteno i slobodno. Bendovi su pokazali šta umeju da sviraju i kakvu muzičku orijentaciju cene, dok je publika igrala, pevala i reagovala u najboljem raspoloženju. Ideja za okupljanje srednjoškolskih bendova i organizovanje koncerta potekla je iz rada psihologa tehnološke škole Ivane Milivojević sa mladima i uvida da ima puno talentovanih i kreativnih učenika za koje grad nema osmišljene sadržaje. Tu ideju su preneli stručni saradnici, direktori škola, ja sam je prihvatio i evo svi zajedno smo napravili jedan inicijativni odbor koji je organizovao ovaj večerašnji festival koji se evo prvi put održava u Paraćinu. Ideje je bilo ranije u nekim gradovima, ali ideja nije opstala. Naš cilj je da ovo što se večeras događa u Paraćinu zapravo zaživi i da ostane i sledeće, odnosno sledećih godina. Tako da je ovo jedan početak i nadam se da će i ovaj početak opstati kao i neke manifestacije koje već traju dugi niz godina. Veliku podršku pružili su direktori Tehnološke, Mašinske i Ekonomske škole, a donatorstvo se prihvatila i Beogradska visoka poslovna škola, čije odeljenje uspešno funkcioniše u Ekonomskoj školi. Bendovi Karma, Akustik, Kvar, Mistake, Replika Band, Weltschmerz i Hidra predstavili su se svojim interpretacijama muzike koja im se dopada, pa iako je tu bilo i narodnjaka i domaćeg popa, pretežna orijentacija bila je rokerska, a većina interpretacija dobro uvežbana i ubedljivo izvedena. Pred binom predviđeno za street dancere, prvake DC tima. Spontano su tokom koncerta zauzimali breakeri, a u predviđeno vreme prva postava DC tima koja je učestvovala u emisiji Talenat prikazala je svoje umeće. Revija srednjoškolskih bendova trebalo bi da zauzme termin u kulturnom kalendaru grada i označi pomak u odnosu na sport, svrstavajući kreativu i stvaralaštvo u pravce zdravih životnih izbora.